Došlo je vrijeme i za pregled štampe. Čitamo najvažnije naslove. Pobjeda danas piše. Danas počinju zvanični pregovori o formiranju vlade, PES principa o formiranju vlade i poziva poslao svima, osim DPS-u i URI, Bošnjačka stranka i pored poziva danas neće na sastanak. Spajići na mukama kako spojiti Novu i DNP sa strankama manjina. Nepotizam prvo rangirana na oglasu Ministarstva unutrašnjih poslova, bliska rođaka ministra. Adžić namjerava da zaposli sestru. Vlasti u Podgorici spremile novi presedan za gradsku televiziju, pozvali se na zakone koji će tek možda biti usvojeni. Održana sjednica Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Crne Gore ponovo traže smjenu Ali Grudića, a uputit će krivičnu prijavu protiv Joksimovića. Replika jednog od najvećih civilizacijskih dostignuća iz doba Crnojevića izložena na Cetinju. Štamparska presa u muzeju, solarni panel na Riječkom gradu. Istraga će pokazati uzroke pada ultralake letjelice u Štoju kod Ulcinja, u čijem udesu su povrijeđene dvije osobe. Pilot isključio napajanje i spriječio tragediju. Ovo su naslovi u Pobjedi. Na naslovnici vijesti također politika, Mandić i Knežević ipak nisu nepoželjni. Lider PES-a danas će razgovarati sa predstavnicima za budućnost Crne Gore i demokrata. Bošnjačka stranka otkazala, čekaju da Spajić dobije mandat. Izvor za budućnost Crne Gore kaže da im načela PES-a za konstituisanje vlade nisu problematična, ali da im je sporno što njihov savez nije bio uključen u neformalne pregovore i što i druge partije ne žele u vladi. Učestvuje Tigar non-stop, kupio nam je 6 džipova. Uhapšeni policajac Petar Lazović tvrdi da im je vlasnik BMX-a kupio službena vozila. Uprava policije ne odgovara na pitanja vijesti. Valorizacija aerodroma Berane neće početi u ovoj godini. Planski dokumenti i eksproprijacija uslov za radove. Ni e-cigarete neće moći u zatvorenom. Ministarstvo priprema novi zakon nakon 4 godine i Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da maloljetnici sada nesmetano kupuju nove duvanske proizvode, što treba onemogućiti. Đurović i Ibrahimović putovali o trošku privatne kompanije. Prekršen zakon o sprečavanju korupcije jer prigodni pokloni funkcionerima ne prelaze 50 eura, ministar kapitalnih investicija uzeo i dnevnice. Ovo su naslovi u štampi koja je kod mene. Marko, šta ima u danu jutros? Politika ponovo u fokusu, vrelo ljeto čini se bit će i pred političarima. Pokret Evropa sad objavio 10 principa za sastav 44. vlade. Spajić radi kao da je gotovo, Bošnjačka stranka, Civis i Ujedinjena principijalno. Filip Lazović iz Unije poslodavaca smatra da neradna nedelja nije dobra za privredu. Poslanici ne poštuju dogovore, jedina nada Ustavni sud. Član Komisije za praćenje istraga napada na novinara Nebojša Sanović tvrdi da je uključenje FBI-a pravno neizvodljivo. Država je pokazala nemoć da riješi ubistvo Duška Jovanovića. Državno preduzeće slabije poslovalo u prošloj godini uprkos rastu prihoda. Dobit pošte je pala za preko pola miliona. Izbor šefa Vrhovnog državnog tužilaštva bio tema jučerašnje sjednice tužilačkog savjeta. Oglas za izbor VD VDT-a ni na dnevnom redu. U sklopu istrage o dvostrukoj likvidaciji u Spužu uhapšen Bojan Bešović. Za ubistvo Hodžića i Spahića 31 osumnjičeni. Sindikat instituta Igal odlučio se na radikalne mjere zbog loše situacije u preduzeću, blokirat će granične prelaze. Predsjednik studentskog parlamenta Andrej Vukčević o predlozima za izmjene zakona o visokom obrazovanju. Studenti traže da osnovne studije traju godinu duže. Na naslovnici večernjih novosti je dešavanja od masakra u osnovnoj školi Ribnikar. Šta je rekao Kosta? Lako došao do šifre smrti 687. Izvještaj pred Kongresom Sjedinjenih američkih država, Escobar gura Kosovo Ujedinjene nacije, zajednica srpskih opština kao ljuštura. Briga za srpske vozače, rampa za polovnjake iz Evrope. Berba u selima iznad Darilja, Vijetnamci i Rusi grlom u maline. Izgleda je radna snaga problem svuda u regionu. Na naslovnici politike predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zatražio Stoltenberga da osigura bezbjedno Srba. Svakog dana postaje sve opasnije na Kosovu i Metohiji. Izmjene zakona o zakonjenju objekata, prijave za privremene priključke na infrastrukturu od septembra.
To bi bili najvažniji naslovi dnevnih novina koje imamo ispred nas. Ovoga jutra sa nama funkcioner građanskog pokreta URA, Nikola Batričević. Nikola, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro i hvala na poziv. Kao što rekao smo na samom početku, čini se vrlo ljeto i pred političarima. Evo, stekli su se uslovi za početak rada novog sastava parlamenta, ali ono što je najinteresantnije juče vijest koja je obilježila dan, Pokret Evropa sad objavio 10 principa za sastav 44. vlade. Da li ste ispratili jučerašnja dešavanja? Pa, mogu vam reći da u poslednje vrijeme ne pratim dovoljno političku scenu, možda koliko zahtjeva situacija. Međutim, i ja bih da krenem od tih principa, jer to je nešto što je najzanimljivije. Prije svega ja mogu da govorim kao neko koji je dio partije koja je primarno učestvovao u sastavljanju prethodne, još uvijek aktualne 43. vlade. I kad govorimo o principima, neko sam koji ima dobro pamćenje, tako da se sjećam da konkretno gospodin Spajić i ovi sadašnji funkcioneri Evropa sad su tada zamjerali Dritanu Abazoviću da njegova vlada, za razliku od Zdravkove koja je imala 12 ministara ili apostola, kako ih neko zvao, da vlada Dritan Abazović ima 18 plus 2 bez portfelja i da će ona služiti za potkusurivanje i partijsku trgovinu za uhljebljavanje kadrova i sve ostalo. Međutim, vidjeli smo od prvog dana da gospodin Spajić ima neki plan da pravi vladu od 22, 3, 5 ministara. Samim tim, princip je nešto za što se neko zalaže i u životu i u politici, u svemu se ruši. Tako da ja konkretno, pošto smo vidjeli da nije poslao građanskog pokreta URA te principe, da ih je poslao ja, lično da se pitam, ne bih ni pogledao iz razloga što sastav takve vlade koja će da ima vjerovatno najviše ministara u Evropi, po meni, ruši sve principe. Ispratio sam juče da su na razgovor pozvati po prvi put koalicija za budućnost Crne Gore, bivši Demokratski front, a da bošnjačka stranka, CIVIS i Ujedinjena nijesu baš zadovoljni istim ovim principima, tačnije nisu zadovoljni zašto nije prvo s njima obavljen razgovor, pa onda sa ostalim strankama. Vidimo iz budućnosti Crne Gore negdje zamjeraju što upravo oni nisu nijednom pozvani na neformalne sastanke i danas se očekuje taj sastanak. Ima li ikakvog smisla? Pa znate li kako, ja ne očekujem previše sastanka kolega za budućnost Crne Gore i PES-a. Zašto? Vrlo jednostavno. Dvije godine čujemo iz koalicije za budućnost Crne Gore da prvo je sastavljena ekspertska vlada, pa su onda targetirali gospodina Abazovića da im nije dao da uđu u 43. vladu, da su oni nepoželjni i sve to. Sad da pristanu na ove principe gdje vrlo vjerovatno vidimo iz priloženog ili gospodin Spajić planira da im ponudi neka mjesta po čuvenoj dubini, da zauzva se oni podrže vladu ili da uđu neđe sa strane u vladu koju oni recimo podržavaju sa 13-14, eventualno i podržavali sa 13-14. Zar ne bi trebalo da formiramo vladu i ovu i svaku narednu po onome kako su glasali građani? E pa to sam upravo htio da vam kažem. Znači, sumnjam da će kolege iz Koalicije za budućnost Crne Gore uopšte pristati na razgovor gdje njih neko, pošto vidimo da su resori manje više podijeljeni, da njih neko drži sa strane ili da im ponudi neko jedno ministarstvo, a da oni tu vladu podrže s nekih 13-14 poslanika. Dakle, vi ovo ne vidite kao ponudu, nego više kao ponuda uzmi ili ostavi? Pa više kao da se ispoštuje neka forma, tako mi djeluje, a ubijeđe se da gospodin Mandić i Knežević neće pristati na takav vid dogovora i da eventualno će svoje učešće u vladi usloviti tim da se ona sastavi na nivou demokratskih principa i procenata koji su konkretno uzeli na izborima. A evo, recimo, moram da se dotaknem toga. Pazite, ja sam neko koji je član građanskog pokreta, ali ja da sam povjerovao obećanja Evrope sad, ja bih glasao. I ja ne osporavam njihov izborni rezultat, jer vjerojatno su građani povjerovali, partija se pojavljuje prvi put i povjerovali su ta obećanja i u dva autoputa i u ogromne plate i u penzije i sve ostalo. Imaće priliku da vide da li će to da se ispuni za 4 godine. Međutim, evo, ja se juče vidim jedan vrlo zanimljiv princip. Gospodin Spajić je naveo kao jednu od primarnih stvari da se, recimo, članovi upravnih odbora državnih preduzeća biraju do 50% iz partija, a ostali, ne znam kako, iz nečega drugo, jer konkurs za... Možda po stručnosti. Konkurs za članovi upravnog odbora ne postoji. Niti će prije će se izmisliti leteći automobil, nego to ne postoji. Druga stvar, upravni odbori su neparni. Znači,
moraju biti neparni radi glasanja da je moglo završiti nerješeno. I samim tim, ako je do 50%, on nama govori da manjina će biti iz političkih partija koje su većina u parlamentu i u vladi, a da će većinu upravnom odboru državnih preduzeća činiti, ne znam, neko drugi, a svi znamo da upravni odbori služe da bi kao kontrolni mehanizam i veze između vlade, kao vlasnika i države, i konkretno da kontroliš i rad menadžmenta i da prati šta se dešava s državnim preduzećem i državnom imovinom. I eto, recimo, to je bio jedan od ključnih, ponovo redosledu, prvi ili drugi princip. Tako da meni to, pravo da vam kažem, djeluje sve smiješno. Ja mislim da iskustvo se ne može naučiti. Ja sam ubijeđen, recimo, da gospodin Dritan Abazović bi, da imao ovo iskustvo, mnogo bolje sastavio 43. vladu nego što je sastavio tada. I zato ja liču, ako nema možda neko pravo, zamjeram gospodinu Spajiću, ako već se prihvatio toga posla, treba malo da se posavjetuje sa iskusnijim ljudima, ne moraju da ima ih vjerojatno i u njegovoj partiji ili u koalicijnim partnerima, nego da tako neke, ne znam, po meni malo nebulozne stvari stavlja kao vrh prioriteta. Kad ste već pomenuli sastavljanje vlade, voljela bih da se nadovežemo na ovaj naslov. Marko, pretpostavljam da bi ti komentarisao Skupštinu. Samo kratko da prokomentarišem ovo. Interesantno mi je bilo to što ste rekli da bi gospodin Abazović sastavio bolje ovu vladu da imao trenutno iskustvo. Da li to znači da neki ministri ne bi bili na mjesta koja jesu? Upravo naslov u pobjedi, Adžić namjerava da zaposli sestru Dujak. Pa znate kako, ja bih postavio vas i građane da je Dritan Abazović sastavio vladu sa 3 poslanika. On ima 3 poslanika u momentu. Da, toga se sjećamo, ne morate nas napominjati. Tako da ta početna pozicija njegova uopšte nije bila dobra. I ja mislim da je on u tom momentu vjerovatno izvukao maksimum iz sebe i toga što je mogao. A što se tiče ministara, siguran sam da neki ministri iz URE, iz SNP-a recimo, sad da je on imao iskustvo, sigurno ne bi bili u vladi, pogotovo ne bi bili ministri iz SDP-a i tako, 2 ministra koja su smijenjena, ali tako. I siguran sam da bi to izgledalo mnogo bolje. Što se tiče tog komentara o pobjedi za gospodina Adžića i zapošljavanje njegove sestre Dujaka, to je meni sad novo. Uglavnom oglase za i javne oglase. Možda je novo u konkretnom slučaju, ali čini se da nije novo u Crnoj Gori. Pa znate kako, upravo za kadro, recimo, neko ko sprovodi konkurse i ko ocjenjuje ljude. Evo, konkretno na čelu uprave za kadro je trenutno kadar albanske partije Nika Đeljošaja, tako da ne vidim kako neki uticaj može tu da se izvrši. Ako je ta cura prvo rangirana stvarno bila i ako je zaslužila, ja ne vidim nikakav problem s tim, jer Crna Gora je mala država. Problematično ako je eventualno ministar urgirao nekako preko nečega da se to dešava. Ja nemam problem s tim. Na kraju krajeva, gospodin Adžić je neko pod kim trenutno u njegovom ministarstvu posle spajanja uprave policije i MUP-a ima preko 6.000 ljudi, tako da u Maloj Crnoj Gori nije uopšte slučaj da bude neko koji je rodbinski povezan. Mislim se tome pridaje previše značaja. Mnogo bi zdravije za društvo bilo da se pridaje značaja kvalifikacijama, stručnoj spremi i znanju kadrova nego tim rodbinskim vezama. Nismo poznati kao partija što nešto previše zapošljava, tako da iskreno sumnjam u tu informaciju. Upravo pobjeda kaže da je sastav komisije nezakonit jer je član komisije Kristina Đukanović, šefica kabineta Adžić. Pazite. Tako da postoje, iako nije vaš kadar na upravi upravi za kadrove, postoje načini da se urgira, da se završavaju poslovi i tako da. Ne mislim konkretno na ovaj slučaj, pričam uopšte. Ja vam kažem konkretno da je šef kabineta svakog ministra automatski član komisije, to je tako godinama i tu nema šta. Ne vidim ja odmah, kažem, ništa sporno. Ako ta cura nema neko znanje, ako nema obrazovanje, ako nema sposobnosti, to je meni sporno. A da li ona neko sestra od ujaka ili sestra od tetke, sumnjam da bi se konkretno ministar bavio tim stvarima. Niti je, vjerujte mi, pogotovo posle nekih anomalija koje izazvala Evropa, sad jedan uopšte nije više ni primamljivo raditi u državnoj upravi. Odmah da vam kažem, po koeficijentima gledam prema opštini Nikšić, to su mnogo bolje plate nego recimo bolje koeficijenti nego u ministarstvima. Državna preduzeća je ova najmoćnija, da ne pominjem, tako da mislim da niko se ne bi tim bavio radi tog malog sitnog interesa.
Samo bih se na sekund vratio još na politiku. Kada ste malo prije kazali da bi koalicija, ne očekujete da koalicija za budućnost Crne Gore će prihvatiti ponudu Spajića. Imamo ovdje i karikaturu gospodina Gorana Ščekića. Da li očekujete, evo, posljednjih dana smo vidjeli naslove u novinama, da bi možda upravo iz Sjenke mogao i gospodin Abazović dati podršku ovoj vladi? Sve u nekom tonu smirivanja tenzija između pokreta Evropa Sad i građanskog pokreta Evropa. Pa znate li kako, što se tiče građanskog pokreta... Da sada nema zvanične ponude, ali jasno, koliko bi... Odmah da vam kažem, prilikom ulaska i posle 30. augusta, pogotovo ove manjinske vlade, vlada je bila ograničena i mi generalno u građanskoj pokreturi nismo mislili ni jednog momenta da ćemo biti neko koji će 30 godina da vlada Crnom Gorom. I uopšte nam nije sporno da idemo u opoziciju. Ja mislim da je prije svih gospodina Abazović, njega ću da istaknem tu, od ove vlade pokazao i hrabrost i odlučio su prosto i nekim i ogromnim problemima i nekim anomalijama u ovom društvu, a pogotovo mislim na kriminal i korupciju. E sad, sastaviti vladu bez njega u ovom slučaju je problematično upravo iz tog razloga što mi svi vidimo da je DPS pao na nekom minimumu, ići će to sve dolje, ali vjerujte mi da ljudi koji čine kriminalne strukture, ljudi koji im danas izlaze ove prepiske na Sky aplikaciji, sve ostalo, da njim uopšte nije bitan DPS. Oni će svoju političku podršku tražiti kroz neku drugu partiju. Ne bih da optužujem nikog. Ja u ovom momentu ne vidim partiju koju bi oni mogli da targetiraju kao nekog budućeg koga će da finansiraju i da preko njih završavaju svoje interese, osim Europu Sad. Ne mislim ništa lično, da me ne shvatite pogrešno. To je partija koja trenutno ima najveću podršku, oni to traže. To je partija koja ima dosta mladih ljudi koji nisu se još dotakli ovim stvarima i partija koja recimo je imala ozbiljne financije u ovom svom periodu. Ne znamo dakle je bila vam parlamentarna stranka, oni pominju neke kredite, to je vrlo malo odnosno to koliko koštaju kampanje, to znaju svi ljudi koji su uključeni, koji rade. Tako da ja imam prvenstveno neki strah da je već se desio određeni upliv ljudi i privatnika i tajkuna koji su jedno vrijeme bili bliski DPS-u i finansirali njihove kampanje. Da li će ove kriminalne strukture, ja sam siguran da će one pokušati uspjeti da nađu prolaz neđe da bi sebe zaštitili, svoje bogatstvo, ne znam, ali to je generalno, vjerujte mi, najveći problem Crne Gore. Ako bi oduzeli kriminalcima i nelegalno stečenu imovinu, ako bi to upumpali u budžet, ako bi zaustavili sivu ekonomiju i korupciju, po nekim istraživanjem jedne italijanske agencije, skoro sam vidio da Crnoj Gori negdje oko 700 miliona eura ode na to godišnje, onda bi mi imali par i za penzije, i za plat, i za autoput, ali da bi se to desilo, to mora stane na kraj. Moraju generalno da ljudi preuzmu odgovornost i da rizikuju, jer bez rizika to se ne može spriječiti. Govorimo, nažalost, o nekom savršenom sistemu, rekao bih, u svijetu nije moguće da se sprovede. Ja sam mislim imala neke interesante naslove. Mislim da ćemo Skupštinu da prokomentarišemo sazivanje sjednice. Neko kaže da je prekršen, da Ustav nije prekršen, ali da je prekršen Poslovnik. Advokat Radulović kaže da se poštuje Ustav samo kada to odgovara političkim interesima. Za bivšeg sudiju Ustavnog suda Miodraga Iličkovića nesporno je da je poštovan Ustav kršeći Poslovnik. Zato, kaže Iličković, za pobjedu skupštinska radna tijela kao što je Ustavni odbor treba da daju mišljenje da li je to u redu. Sjednica je zakazana za 27. čini mi se, a trebala je za 24. po ovome kako se govori. Šta mislite da je posrijedi? Greška? Namjerna ili slučajna? Pa ne znam. Pravo da vam kažem, taj dio nijesam ispratio, znam. Generalno, kako, šta govori poslovnik Skupštine? Evo kažu da je po članu 5 poslovnika Skupštine, dakle, sjednica trebala da bude zakazana 5 dana nakon podnošenja izvještaja Državne izborne komisije o sprovedenim izborima. Sjednica je zakazana, dakle, koliko to, 8 dana kasnije. Mislim, treba poštovati pravo, ne znam iskreno sada koliko je to problematično, ali može li da postoji neki skriveni motiv i šta bi to moglo biti po vama? Pazite, u jednom dijelu znam da postoji u poslovniku da sjednica mora biti zakazana oko 15 dana od konačnog proglašenja izbora. Taj dio koji ima da od podnošenja mora proći 5 dana, nije saznao sad mi je novo pravo da vam kažem. Pa što se tiče gospođe Danijela Đurović, iskreno sumnjam da bi ona lično sad govorimo o njoj, nešto radila tu jer ona više nije ni član SMP-a, niti je
član jedne partije da bi ona imala neki ličan interes ili njena partija da to uradi. Da li su skupštinske službe tu nešto pogriješile? Ne znam, slažem se sa konstatacijom da se Ustav kod nas sprovodi kako kad kome odgovara. Evo, opet, da ne prečeram s gospodinom Spajićem, ali on je bio predsjednički kandidat. A svo vrijeme u kampanji govorio da će on nama da riješi ekonomske probleme i da će on nama da digne penzije i plate kao predsjednik države. To je automatski kršenje Ustava i to nam je govori u kampanji. Tako da ja dobro, opet, čini se su građani navikli zadnje dvije, tri godine. Ali ja opet pominjem tu Evropu sad iz razloga što je da to nova stranka koja bi trebala da promijeni sistem, da krene nešto što je ustaljeno, ali svi znamo da je pogrešno da promijeni na bolje. Ali vidim po svemu ovome što se dešava posljednjih dana da bi oni rado nastavili kontinuitet neki koji postoje do sada. Znači, saglasni ste s ovim što kaže Radulović, da se Ustav poštuje svakako. Samo kad to odgovara određenim strukturama. Marko, imamo li naslov tu ili da komentarišemo? Ne znam koliko imamo vremena, želio bih da prokomentarišemo. Imamo. Dakle, juče je izašla, odnosno visina cijene minimalne potrošačke korpe koja iznosi 818,2 eura, što je 9,1% više u odnosu na isti prošlogodišnji period. Razlika je 68 eura. Što je moglo doprinijeti ovome? Samo povećanje akciza i koliko su građani uspjeli ovim uvećanjem plate da nadomjeste ovaj inflatorni upliv u Crnoj Gori? Pa znate kako, ja lično mislim da je inflacija u Crnoj Gori dosta vještački izazvana. Iz kog razloga? Ja sam pratio neki skok cijena u Evropi od kada je počeo ovaj rat na istoku. Vidio sam recimo da su jaja skočila 0% u odnosu na 2020. godinu, kod nas skočila preko 80%. Prije 2-3 dana izašla je upravo informacija da je hrana najniža u posljednjih. Vidio sam da je recimo ulje skočilo nekih 7%, u Crnoj Gori je bilo skočilo 100% sa euro na 2. I tako šta mislite da je? Ja mislim da je razlog nedovoljna kontrola privatnog sektora. Sad ću reći s kog razloga. Jer privatan sektor samim tim povećanjem ovih minimalnih plata, oni su nažalost kod nas u privatnom sektoru ogroman broj radnika radio za te minimalce, oni su sebi vidjeli neke veće troškove. Međutim, ja mislim da to nije tako, da on to namjerno tako prikazuje, jer svi znamo da su svaku platu koja je veća od 400 eura, oni su u plusu, jer su smanjeni doprinos, odnosno ono što su imali ranije. Ali su oni iskoristili taj momentum i to njih neki osjećaj da je u narodu nešto više novca, da vještački podignu neke cijene. Recimo, imali smo ovdje skokove brašna, neke nenormalne skokove osnovnih životnih namirnica. I onda šta su radili, recimo konkretno, sad padnu na pamet pekare. Pekare su skoro uduplale svoje proizvode. Svi znamo da u pekarama su najveće marže. Znači, ako je neko pecivo koštalo onoga pekara 10 centi, nek mu je skočilo 100%, to je 20 centi, on je to pecivo prodavao 70-80, sad ga prodaje u ripo. Znači, iskoristio su te stvari da bi pokrili eventualno ove troškove nastale većim platama i kao i sve kod nas da bi što brže zaradili što veći novac. I mislim da država u tom dijelu nije uradila dovoljno, jer mi primjećujemo da sve što ima veze sa državom naši građani traže. Hoće besplatne sozine, hoće štrajkove, hoće sve što ima veze sa državom, oni hoće da naplati, da im se oprosti ili nešto slično, a ovo kad ima neki problem sa privatnikom, niti reaguje država, niti reaguje zaposleni, svi ćute. I mislim da naši ovi privatnici ili tajkuni, kako ih zove, vrlo dobro plivaju u ovim vodama, bez obzira i na promjene vlasti, na sve ostalo, i da konkretno samo treba čvrsta ruka države. Jeste, i treba neko da se konačno pojavi ljudi, da je opšti interes ispred ličnog, to je kod nas vrlo rijetko. Po svijetu primjećujem da recimo ti najveće kompanije, najveći privatnici, oni su najveći dobrotvori, dobročinitelji, kod nas je obrnuti, izgleda što više, imaju manje davaju i vraćaju državi. Gospodine Patričeviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Vjerujem da će biti prilike da se vidimo opet da komentarišemo štampu. Hvala, možda i rezultate buduće vlade. Hvala vam lijepo. Pravimo kratku pauzu, onda još jednom slušamo vijesti jutro.